Broj obolelih od virusa COVID-19 u Sremskoj Mitrovici se smanjuje, pa je krizni štab odlučio da ukine vanrednu situaciju. U gradu na Savi broj aktivnih slučajeva je 59, a podatke po opštinama saopštila je direktorka Zavoda za javno zdravlje. Zavod za javno zdravlje Sremska Mitrovica ocenjuje epidemiološku situaciju na teritoriji okruga Srema kao nepovoljnu uz stalni pad novih registrovanih slučajeva na COVID-19. Trenutno se na celoj teritoriji okruga Srema registruje 119 aktivnih lica. Od tog broja u Sremskoj Mitrovici 59, u Staroj Pazovi 14, u Rumi 10, u Inđiji 22 lica, u Irigu 2, Šidu 6 i Pećincima 6 lica. U prethodnom danu registrovano je 9 novih lica, od tog broja u Sremskoj Mitrovici 5 lica, Staroj Pazova nije imala lica novih pozitivnih, također ni Ruma, u Inđiji 3 lica, u Irigu također nije bilo novih lica pozitivnih, u Šidu 1 i u Pećincima ni jedno lice nije novo registrovano. Zavod za javno zdravlje Sremska Mitrovica smatra da u narednom periodu treba posvetiti pažnju poštovanju predloženih opštih mera zaštite na svakom mestu, a posebno potrebi vakcinacije što većeg broja ljudi sa akcentom na broj vakcinisanih mlađih ljudi i mlađe životne dobi. Kao i u svim situacijama do sada, Zavod za javno zdravlje Sremska Mitrovica ulaže sve stručne i ljudske resurse kako bi organizacijom i koordinacijom preventivnih aktivnosti zaštitio stanovništvo. U korona centru opšte bolnice Sremska Mitrovica trenutno je hospitalizovano 23 pacijenta. Na respirator je priključen jedan pacijent, dok se na kiseoničkoj podršci također nalazi jedan pacijent. U COVID ambulanti dominiraju kontrolni pregledi, a što se tiče broja vakcinisanih, u Mitrovici je prvom dozom vakcinisano 32.309 građana, a revakcinisano 27.476 Mitrovčana. Danas je posljednji dan kada radi vakcinalni punkt u hali Pinki za prvu dozu vakcinacije protiv COVID-19. Od sutra počinje da radi punkt na plaži, koji će raditi svaki dan od 10 do 20, a od ponedeljka građani mogu da se vakcinišu prvom dozom u dispanzeru na Savi u radnom vremenu od 8 do 19 časova, a u seoskim sredinama vakcinacija će se nastaviti kao i do sada, znači kada radi ambulanta. Za građane iz Bosne i Hercegovine koji dolaze da se vakcinišu kod nas, biće otvorena ambulanta u Bosutu i ona će raditi od 8 do 15 časova radnim danima. Htio bih da kažem da će revakcinacija se odigravati jednom nedeljno u hali Pinki i tada će se revakcinisati, znači, sve osobe koje treba da dobiju vakcinu u toj nedelji. Iz lokalne samouprave grada Sremska Mitrovica apeluju na sve svoje sugrađane da bez obzira na to što je vanredna situacija ukinuta i dalje poštuju epidemiološke mere i da se vakcinišu.